U Banja Luci je počeo sastanak predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika sa predstavnicima institucija Republike Srpske, liderima stranaka kao i predstavnicima Srba u institucijama Bosne i Hercegovine. Sastanak prati naš reporter Ljubiša Davidović. Evo u ovim trenucima izgleda da je sastanak okončan jer učesnici sastanka polako napuštaju palatu Republike Srpske u Banja Luci gdje se održava sastanak. Kao što je najavljeno za ovaj sastanak, radi se o redovnom konsultativnom sastanku na kojem bi trebala biti razmatrena aktuelna politička situacija u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Današnjem sastanku se nisu odazvali predstavnici opozicionih partija iz Republike Srpske, tako da se može reći da je osim predstavnika najznačajnijih institucija Republike Srpske i predstavnika Republike Srpske u institucijama Bosne i Hercegovine, da su današnjem sastanku prisustvovali lideri stranaka koje čine vladajuću većinu u Republici Srpskoj. Podsjećamo, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik juče je izjavio da je politička situacija u Republici Srpskoj stabilna, da je Republika Srpska ekonomski stabilna, a da je na djelu, kako je rekao, nelegalni međunarodni intervencionizam putem kojeg se pokušavaju nametnuti određene rješenja koja nisu prihvatljiva za Republiku Srpsku. Također da podsjetimo, u ponedjeljak je sud Bosne i Hercegovine potvrdio optužnicu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i Miloša Lukića, direktora službenog glasnika Republike Srpske, zbog objavljivanja zaključaka Narodne skupštine u kojima se poziva na nepoštivanje i neprovođenje odluka visokog predstavnika i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na području Republike Srpske. Kao što znamo, visoki predstavnik je svojevremeno ove zaključke stavio van snage. Visoki predstavnik je također rekao da se radi o antidejtonskim i antiustavnim aktivnostima. Također isto da podsjetimo, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio je da tako kažemo da je visoki predstavnik Kristijan Šmit persona non grata u Republici Srpskoj i da će ukoliko bude se pojavio bilo gdje biti uhapšen od pripadnika MUP-a Republike Srpske. Međutim, kasnije je tu odluku povukao. Također bila je najavljena posjeta visokog predstavnika Banja Luci koja je također kasnije odgođena, tako da se ova, da tako kažemo, trakavica i dalje nastavlja. Kao što smo rekli, uskoro se očekuje vrlo brzo pres konferencija, pa ćemo se sa novim detaljima javiti u narednim informativnim emisijama.